Šahovski klub Sarajevo u suradnji sa kompanijom Agent Lokator organizuje IT Šahovski kup 2022. Turnir je pozivnog karaktera, održava se od 27. do 29. decembra. Organizatori su za učesnike pripremili novčane nagrade. Nekada se u Sarajevu igrao najbolji šah na prostoru bivše države. Čak su i medalje sa šahovskih olimpijada stizale u glavni grad Bosne i Hercegovine. Ipak, u posljednjih nekoliko decenija šah stagnira, a entuzijasti pokušavaju da pokrenu stvari sa mrtve tačke. IT Šahovski kup je drugi po redu turnir, nakon prvog koji je odigran 2021. u sličnom terminu. Šahovski klub Sarajevo i kompanija Agent Lokator žele prije svega da potaknu mlade da se bave ovom plemenitom igrom. U principu šahisti su voljni da igraju, stvarno svi su super, svi su izašli u susret, svi dolaze. Ono što mi pokušavamo je da napravimo dobar proizvod koji bi bio zanimljiv privatnim kompanijama da sponzoriraju. Evo ove godine smo imali 13 ili 14 sponzora, 12 ili 13 sponzora. Ove godine je učešće uzelo 10 takmičara. Nažalost, ove godine na turniru neće učestvovati prošlogodišnji pobjednik i legenda BH šaha, velemajstor Milan Vukić. Ali i pored toga, neka respektabilna imena iz svijeta šaha su tu. Nažalost, poslije dosta skromnih godina šahovskog života u Sarajevu, ovo je jedan lijep pokušaj da se omogući i mladim igračima da igraju, a i mi stari da oni podijele šahovsko iskustvo s nama. Ovo je divan jedan turnir sa jednom idejom da se promovira šah u Bosni i Hercegovini među mladima. Na turniru učestvuju 4 velemajstora, 4 internacionalna majstora i 2 FIDE majstora. Pored dokazanih šahista, priliku da se dokažu na ovom turniru dobili su i neki mlađi. Šahovski savez kantona Sarajevo radi prvenstveno na razvoju dječjeg šaha, a ovdje kad u jednom trenutku razvijemo svoje omladinske pogone, onda će imati čast i mogućnost da igre na ovakvim turnirima. Ovo je jedan od najjačih turnira na prostoru Balkana. Velemajstor Predrag Nikolić u jednostavnim stvarima vidi stagnaciju šaha, ne samo kod nas. Prije smo se okupljali u šahovskim klubovima, igrali, viđali se, bili zajedno. Sada je mnogo više toga da ljudi sjede kod kuće u svojim sobama i preko interneta igraju i turnire. IT Šahovski kup traje do 29. decembra, kada su na rasporedu posljednja 3 kola. Organizatori su ove godine za takmičare obezbijedili nagradni fond u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka.